Poštovani gledaoci, dobroveče. Počinju vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Najmanje jedna osoba je poginula, a bar dve povređene u lančanom sudaru na Novom Novosadskom putu kod Batajnice. Portparol hitne pomoći Nada Macura je navela da je u lančanom sudaru na licu mesta poginula jedna osoba, da je više njih povređeno, a jedna teže koja je prevezena u urgentni centar na reanimaciju. Ostali povređeni prevezeni su u kliničko-bolnički centar Zemun. Kako nezvanično saznajemo, plavi punto je udario u bankinu i ostao u zaustavnoj traci. Vozač koji je vozio kombi u tom trenutku stao je da pomogne. Prema prvim informacijama, jedna osoba je izašla iz tog vozila kako bi pomogla povređenom vozaču u puntu i tada je na kombi naleteo Hyundai i nabacio ga na pešaka. Umeđu vremenu, kombi hitne pomoći koji je prevozio sanitetski materijal za zbrinjavanje povređenih je izgoreo, ali povređenih nije bilo. Svi investitori koji se odluče da investiraju na području teritorije Vojvodine moći će da računaju na dodatne finansijske podsticaje koje će na osnovu zakona o ulaganjima davati posebna agencija koja bi trebalo da počne sa radom za nešto više od mjesec dana. Politika koju sprovodi Republička i Pokrajinska vlada donela je stabilnost i mir, ali i podsticaje za strane i domaće ulagače, istakao je prilikom otvaranja novog proizvodnog pogona IGB u Inđiji prvi čovjek u vladi autonomne pokrajine Vojvodine. Prema njegovim rečima, u pokrajini će za nešto više od mjesec dana biti formirana posebna agencija koja će na osnovu zakona o ulaganjima davati dodatne finansijske podsticaje za sve one investitore koji se odluče da svoj biznis započne na teritoriji Vojvodine. Obezbeđivanje dodatnih finansijskih podsticaja za potencijalne investitore i razvoj novih industrijskih zona omogućit će zapošljavanje novih radnika čime će se smanjiti nezaposlenost u pokrajini, što je i jedan od glavnih prioriteta pokrajinske vlade. Predsjednik pokrajinske vlade mišljenja je da je opredeljenost velikog broja domaćih i stranih investitora potvrda zajedničke saradnje Republičke i Pokrajinske vlade sa samim investitorima koji su se odlučili da ulažu u Srbiju, ali i oko 20 investitora koji čekaju na konačnu odluku da investiraju u Vojvodini. Dva mađarska ledolomca danas pokušavaju da prođu kroz ledenu barijeru uzvodno od Beograda, pošto se na delu Dunava od Slankamena do Pupinovog mosta formirao ledostaj. Na tom delu Dunava angažovani su ledolomci Sečenji i Jaktoro 7, saopšteno je iz javnog vodoprivrednog preduzeća Vode Vojvodine. Navodi se i da je od Aljske krivine, gde je prethodnih dana formiran koridor širine od 80 do 120 metara pa do Slankamena, pokrivenost ledom iznosi između 40 i 60% rečnog korita. Situacija je jako teška i juče se nalaze na Dunavu u Novim Banovcima, gde su zaglavljeni u debelim naslagama leda, a probijaju se jako sporo. Od kablara nizvodno led stoji već duže vreme, a sve količine koje su dolazile kasnije samo su se podvlačile ispod već postojećih. Kako nezvanično saznajemo, ledolomce očekuje još teža situacija. Prosečna neto zarada u Srbiji isplaćena u decembru 2016. godine iznosila je 53.456 dinara, a zajedno sa porezima i doprinosima 73.641 dinar, saopštio je Republički zavod za statistiku. U odnosu na novembar, prosečna neto i bruto zarada nominalno su bile veće za 16,8%, a realno za 16,9%. Prosečna neto zarada je u decembru prošle godine nominalno bila veća za 3,8% i realno za 2,2% nego u istom mesecu 2015. godine, dok je prosečna bruto zarada nominalno veća za 4,1% i realno za 2,5%. Odlukom o budžetu opštine Stara Pazova za 2017. godinu mesnoj zajednici Stara Pazova odobrena su sredstva u iznosu od 20 miliona dinara, koliko je i predvidela finansijskim planom. Finansijski, kao i plan rada mesne zajednice, usvojio je sinoć jednoglasno izvršni odbor, a zatim i savet mesne zajednice Stara Pazova. Mesna zajednica će ove godine nastaviti sa čišćenjem kišnih kanala, u planu je i popravka trotoara, uređenje česme ulice Jana Sikore, jedine u Staroj Pazovi sa živom vodom, postavljanje betonskih kanti za smeće i video nadzora u parku i na još nekoliko javnih površina koje su često mete vandala. Drugo u nizu zimskih predavanja za poljoprivrednike u Staroj Pazovi bilo je posvećeno IPARD programu za Srbiju od 2014. do 2020. godine, popunjavanju knjige polja i primjeni malih mobilnih i robotizovanih generatora energije iz obnovljivih izvora u poljoprivredi. IPARD fond je namenjen za ruralni razvoj, ali sredstva još uvek ne mogu da se koriste i ovo su uvodna predavanja, rekla je Vesna Paraušić iz Instituta za ekonomiku poljoprivrede. Ilija Stevanović iz Instituta Mihajlo Pupin je prikazao primjenu obnovljivih
izvora energije za mala poljoprivredna gazdinstva, dok je dr. Slađan Stanković iz Instituta za primjenu nauke u poljoprivredi govorio o vodiču za evidentiranje podataka za izračunavanje troškova i prihoda proizvodnje i knjizi polja koje su od velike koristi kao instrument u upravljanju poljoprivrednom proizvodnjom. Pazovački ratari spadaju u one koji vole da se informišu i da uče, a već sutra će biti predavanja stručnjaka poljoprivredne stručne službe Sremska Mitrovica, a teme će biti mineralna ishrana biljaka, zaštita strnih žita, objekti u stočarstvu i subvencije u stočarstvu. Grejanje preko toplotne pumpe, koje je zastupljeno u razvijenim evropskim zemljama, postaje sve rasprostranjenije i u našoj zemlji, pa ga imaju i pojedina domaćinstva u Staropazovačkoj opštini. Za razliku od grejanja na struju, drva, ugalj, gas ili ulje sa kojima se dobija onoliko energije koliko se i uloži, sa toplotnom pumpom koja radi na struju moguće je dobiti nekoliko puta više energije nego što se potroši. Preko toplotne pumpe energija iz vazduha, vode ili zemlje se koristi za grejanje i hlađenje objekta. Postoje dve opcije grejanja preko toplotne pumpe, i to voda-voda, za koju su neophodna i dva bunara, i voda-vazduh, za koju nisu. Značajno je da objekat ima izolaciju i preporučuju se podne instalacije ili fencoil, mada se mogu iskoristiti i već postojeće cevi za grejanje. Bez kopanja bunara instalacija toplotna pumpa sa pratećom opremom košta oko 3.500 evra, što znači da je u startu potrebno uložiti značajnu sumu novca, ali se ona vrlo brzo isplati. Sem što je jeftinije, ovako grejanje je i ekološko, jer ne zagađuje okolinu. Vreme će sutra biti oblačno bez padavina, minimalna temperatura minus 4, a najviša dnevna minus 1. Za vikend otopljenje i temperature u plusu. Bile su ovo vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite i dalje uz nas.